Ruski vojnici dobili su sve planove komande oružanih snaga Ukrajine, rekao je za Sputnik ukrajinski haker sa pseudonimom Joker, koji je prešao u Donjecku narodnu republiku. On je uspeo da hakuje američki program Delta za komandovanje snagama koji koristi Kijev. Otkriveno je apsolutno sve, svi podaci kojima raspolaže ukrajinska komanda o svojim i ruskim trupama. Velika datoteka je već poslata gde treba, a pokazao sam samo mali deo, rekao je haker. Kako je istakao, program Delta je pravljen u Sjedinjenim državama i u Ukrajini po standardima NATO-a, a serveri se nalaze u Dnjepropetrovsku. Pored interaktivne mape koristi se dva otvorena izvora, Element i Nextcloud. Također je korišćena obična Google autentifikacija. Svi putevi vode do vojne podmreže damba.org.ua, precizirao je Joker. Prema njegovim rečima nije bilo lako hakovati program, ali ne postoje apsolutno zaštićeni sistemi. Haker je na Telegramu saopštio da se u programu Delta unose svi podaci o ukrajinskim i ruskim trupama, uključujući koordinate, tehnike i brojnost ljudstva. Informacije se redovno ažuriraju u skladu sa obaveštenim podacima.